Najmlađi državni centar za van telesnu oplodnju opšte bolnice Valjevo na današnji dan pre 3 godine dobio je prvi plod svog rada, kada je u Prijepolju rođena Minja. Tokom meseca septembra 2013. godine rođene su prve bebe Centar za vantelesnu oplodnju opšte bolnice u Valjevu. Prva grupa parova iz Zapadne Srbije, koja je Republički fond za zdravstveno osiguranje poslao u Valjevsku bolnicu, radila je zahvat vantelesne oplodnje tokom januara 2013. pa su u septembru te godine na svet stizale prve bebe nastale u Valjevskom centru za vantelesnu oplodnju. U nedelju 1. septembra 2013. rođena je devojčica Minja u Prijepolju. 3. septembra na svet su stigli blizanci Dunja i Stefan iz Čačka, a samo Valjevo je postalo bogatije za dečaka Vuka 7. septembra 2013. Do kraja 2013. rođeno je 10 beba, i to 4 dečaka i 6 devojčica. U 2014. godini ukupno je rođeno 30 beba, a dečaci su imali prednost i to 20 dečaka i 10 devojčica. Protekle godine rođeno je 70 beba, i to približno izjednačeno po polu sa 38 dečaka i 32 devojčice. Od početka ove godine do sada je rođeno 61 dete nastalo u procesu u Centru za vantelesnu oplodnju. Od početka rada do sada je rođeno 171 beba, a do kraja godine se očekuje da cifra bude zaokružena na 200. Od svih ukupno rođenih beba, 42 mališana su novi građani Valjeva. Iz godine u godinu sve veći broj parova koje roditeljstvo mogu ostvariti jedino uz pomoć biopotpomognute oplodnje. Iz tog razloga su sve brojnije i opštine koje finansiraju procese za svoje sugrađane, jer je prepoznat problem nataliteta. Po statistici koja se vodi u centru iz godine u godinu, se duplira broj parova koji potraže pomoć na svom putu roditeljstva. Zbog velike potrebe da roditelji potraže pomoć u Centru za vantelesnu oplodnju opšte bolnice Valjevo, svi planovi i buduće aktivnosti usmerene su na proširenje kapaciteta i kadrovskih pojačanja samog centra. Kako su svi zaposleni uvek ispred sebe stavljali visoke ciljeve, tako i u planu uvođenje novih dijagnostičkih metoda. U pitanju su svetski standardi, a odnose se na prenatalnu dijagnostiku, a to su ispitivanja na nivou genetike, kao i metode za bolju selekciju embriona. Rad centra od samog starta i sve vreme pomažu ljudi dobre volje iz najrazličitijih sfera društva, tako da su veliko srce nedavno još jednom pokazali donatori iz sveta sporta, politike, ali i privrede, darujući sredstva za nabavku nove opreme.